Ovo je uvod u lekciju Hemija i njen značaj. Više možete pronaći na štreber.com. Uvod. Hemija je najmlađa prirodna nauka. Ljudi su mnogo vekova i pre nego što je hemija postala nauka vršili hemijska istraživanja. Još u preistorijskom dobu pokušavali su da upotrebe materijale koje su nalazili u prirodi da saznaju više o njihovim osobinama i promenama. Hemija je postala nauka kada su hemičari u svojim istraživanjima počeli da koriste naučne metode. Posmatrali su, precizno merili i izvodili eksperimente. Razvijali su teorije kojima su objašnjavali svoja zapažanja. Hemija je najmlađa prirodna nauka. U srednjem veku pojavljuju se alhemičari, preteče današnjih hemičara. Oni su bezuspešno pokušavali da obične materijale pretvore u srebro i zlato. Ipak, oni su otkrili brojne nove supstance i istraživačke tehnike značajne za današnju nauku. Početak moderne hemije. Antoine Lavoisier.